Uređeno dvorište, odnosno bašta, krasi svako domaćinstvo, ako su pritom u blizini i stabla koja prave hlad i raznobojno cveće, onda je to pravo mesto za odmor, pogotovo u letnjim mesecima. Upravo se naši sugrađani koji žive u kućama i imaju dvorišta trude da ona budu lepa, a da bi tu lepotu videli drugi, prijavljuju se na takmičenje za najlepšu baštu Novog Sada, koja će ove godine trajati nešto duže, tačnije sve do 1. septembra. Drago nam je da je ovako divna ideja postala tradicija, da možemo da predstavimo zaista jedan trud i rad našeg Novosađana da ulepšaju ne samo svoje dvorište, nego i naš grad. Prijave su počele 15. aprila, trajeće čak do 1. septembra, to je zaista sad produžen taj period prijave. Ono što je zanimljivo jeste da ćemo mi tokom celog ovog perioda posećivati naše sugrađane koji su se prijavili, snimati ili rečju predstavljati ili slikom njihove bašte. I naravno, ono što je predivno u celoj ovoj organizaciji nije samo što će neko na kraju biti nagrađen, nego što ćemo dati ideje ostalim sugrađanima kako može da urade svoje terase, bašte, pa čak i stanove sa nekim biljkama. Tokom celog perioda prijavljivanja organizatori će pregledati prijave i posećivati učesnike ove akcije, a nakon toga će stručni žiri ocenjivati prijave kojih je svake godine sve više. Ova lepa ideja i ova manifestacija ne bi toliko dugo trajala da nije bilo toliko prijava. Dakle, kažem, 6. godine za redom, znači da je sve više zainteresovanih. I ono što je zanimljivo jeste da svi oni koji su učestvovali bili nagrađeni, recimo, prethodnih godina, dakle 2023. i 2022. ne mogu da se prijave, budući da su dobili neku od nagrada, tako da, a mi konstantno svake godine imamo nove prijave. Tako da, možda je to sad i ona inat, evo ja ću, pa komšije požele da i oni urade nešto zanimljivo ko što je njihov komšija napravio. Prijave se mogu slati na e-mail adresu najlepsabasta@gmail.com. Organizatori su Novosadska televizija, Dnevni list Dnevnik i kompanija Color Media Communication u saradnji sa Francuskim institutom u Novom Sadu. Prijavljivanje će trajati do 1. septembra ove godine.